dan, dobar dan. Zoran Babić, kako ste? Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, kako ste? Poštovanje. Dobar dan, dobar dan, kako ste? Jel pobeđujemo? Pa to. Lepo stoje kafe, molim vas. Poštovanje. Dobro. Poštovanje. Poštovanje. Hajde ovako. Kakav je protokol dalje? Hoćemo... Viziju. Budem ja. Može. Hvala vam. Šta?